primarna selekcija i sekundarna separacija otpada već su zaživele na regionalnoj deponiji Pirot. Najznačajniji projekat koji ih očekuje u narednom periodu je izgradnja kompostane. Sredstva su obezbeđena, uskoro treba da počnu i radovi. Mi smo, zahvaljujući Evropskoj uniji i Ministarstvu zaštite životne sredine, dobili nekde oko 5 miliona 600.000 eura za izgradnju kompostane. Kompostana ugovoren je izvođač i bukvalno izvođač je, da kažem, u teče rok ovih dana, treba i fizički da bude uveden u posao. Radovi su prijavljeni, radimo pripreme gradilišta, voda, struja, kontejneri, ogromno je gradilište. U čemu je značaj ovog projekta? U celokupnoj komunalnom otpadu koji se generiše na području Pirota i Pirotskog okruga, negde oko 45% je biorazgradiv otpad. Taj biorazgradiv otpad trenutno ide na ćeliju deponije, punimo ćeliju deponije, proizvodimo metan, ugrožavamo na taj način i kapacitet deponije i životnu sredinu. Cilj je da taj biorazgradiv otpad, zeleni otpad i budući i mulj sa budućeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda se tretiraju na kompostanu, izvodimo kompost i taj kompost je upotrebljiv za zelene površine, za šumarstvo, za poljoprivredu i za sve ostalo. Na taj način dobijemo jedan proizvod koji se kaže kompost, znači dobijemo kvalitetno đubrivo, a drugo koje je najveći benefit, smanjujemo pritisak na ćeliju deponije. U deponiji su već spremni i za prikupljanje biorazgradivog otpada kada kompostana počne da radi. Mi smo već obezbedili i sredstva, negde oko 10-12 hiljada brown kante, tako da svako domaćinstvo dobit će sada pored plave kante za primarnu selektovani otpad i brown kantu gde odlaže biorazgradiv otpad. Biorazgradiv otpad, normalno otpad, da li od hrane, kora, banane, sve ostalo što bacamo sada trenutno. Posebna linija prevoza, obezbedili smo sredstvo za kupovinu i novih kamiona smećara koji posebno voze biorazgradiv otpad. Krajnji rok za završetak kompostane na regionalnoj deponiji po projektnoj dokumentaciji je 1. jul 2025. godine.